Ko je ovo? Miley Cyrus. Jan se Kostović. Ko je to? Lik onak. Franjo Tuđman. Ko je to? Agušeno. Ivo Andrić. Ko će prvi? Ajde, isto vrijeme. Ajde, 3, 4. Blanka Vlašić. 5. 4. Ajde, ko će prvi? Ajde, 2. 1. Neki onak. Josip Bozović. Da, čega ja nisam ti rekao! Možda je on htio isto to reći. Ko je to? Tito. Marko. Ko je to? Daj da vidim, ej. Ko je to? Panija Lačić. Koki Panija Lačić. A Fiđo prvi. Robert De Niro. Ma daj. Kerum. Nijedan! Nije ti to Kerum. Jože Manolić. Ko je to? Da, to Panija Lačić. Da. Je, je, znao sam. Gotovo, bravo. Aj, je. Ja gledam, jel to sad taj?